Šta ako ste kupili kartu za fudbalski meč, a ne možete mu prisustvovati ili ste kao fudbalski turista kupili suvenir koji vam se ne sviđa, a niko vam ne vraća novac? Pozovite Evropsku infoliniju, posebno otvorenu ovih dana za kup UEFA i sve te fudbalske fanove koji će putovati Evropom i upražnjavati svoja potrošačka prava. Linija je otvorena novcem evropskih poreskih obveznika, što će reći za sve pozive, izuzev onih koji dolaze iz Švajcarske, ona je potpuno besplatna. A sa druge strane žice će čekati operateri koji će vam na svim jezicima Unije odgovarati na za vas tada važna pitanja. Kako i gdje se smjestiti, kako naći neku lokaciju, prijatelja, pravnu pomoć, kako zaštititi svoja prava i novčanik. Najviše očekujemo pitanje u vezi sa transportom, jer sa prethodnih šampionata znamo da je to predmet najvećeg broja pritužbi. Za fudbalske karte, ako kojim slučajem niste u mogućnosti da odete na meč, mi imamo servis pomoći, ali se nadam da to neće biti slučaj. Dakle, fokusirani smo najviše na svakodnevne probleme, transporta, karata, probleme kada kupite robu kojom niste zadovoljni i kada je odbijeno njeno vraćanje. Riječ je o pravima, svakodnevnim pravima kakva ima bilo koji građanin. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Pucalo.